Skoro 200.000 ljudi se prijavilo u rusku vojsku 2024. godine, saopštilo je Ministarstvo odbrane u Moskvi. Prosečna stopa zapošljavanja je oko 1.000 ljudi dnevno, napisalo je ministarstvo na Telegram kanalu. Rusija je sprovela široku kampanju regrutovanja od početka svoje specijalne vojne operacije u Ukrajini u februaru 2022. godine. Prošlog mjeseca predsjednik Vladimir Putin je rekao da je oko 700.000 vojnika raspoređeno u zoni sukoba. Posljednjih mjeseci ukrajinski lider Volodomir Zelenski i zapadni mediji su tvrdili da Rusija planira drugi talas mobilizacije. Prvi se dogodio u septembru 2022. godine, kada je Moskva objavila planove da pozove dodatnih 300.000 vojnika. Govoreći na jednom događaju u Sankt Peterburgu prošlog mjeseca, Putin je insistirao da nema potrebe za bilo kakvom novom mobilizacijom pored redovnog poziva. Ukrajinska vojska se u međuvremenu bori da popuni svoje redove nakon neuspjele kontraofanzive 2023. godine i intenzivnih borbi u Donbasu. Kijev je u aprilu snizio starosnu granicu za regrutaciju sa 27 na 25 godina, dao veća ovlaštenja vojnim oficirima i povećao kazne za izbjegavanje poziva. Ukrajinski zvaničnici su također žalili da su kašnjenja u isporuci zapadnog oružja dovela do više žrtava. Prema Putinovim riječima, ruske snage su od početka godine oslobodile 47 naselja i preko 880 kvadratnih kilometara zemlje, postepeno potiskujući neprijatelja iz Donbasa, prenose mediji.